Pratite najnovije vijesti iz Crne Gore i svijeta. Stručnjaci jednog moskovskog tehničkog instituta poklonili su danas Dmitriju Medvedevu aparat u vidu narukvice koji pomaže da se čovjek naspava za samo 4 sata. Nastavkom prakse kojom dio upućene javnosti, državnih organa, političkih partija, medija i nevladinog sektora preduzima destruktivne aktivnosti u cilju onemogućavanja zainteresovanih partnera da ostvare svoje investicije, mogu se proizvesti dugoročne sistemske štete po državu, saopštio je premijer Milo Đukanović u Skupštini Crne Gore tokom današnjeg premijerskog sata. Niko iz kompanije Čelebić nije pozivao kupce stanova od Crnogorskog fonda za solidarnu stambenu izgradnju CFSS i u Budvi da potpišu hipoteku, saopšteno je iz ove kompanije. Premijer Milo Đukanović učestvovaće sutra na Bečkom ekonomskom forumu koji se održava u Tirani pod nazivom Tirana razgovori. Specijalni savjetnik za pravna pitanja generalnog sekretara SSCG Marka Nikčevića i predsjednika Skupštine Branka Vujisića od danas je prof. dr. Blagota Mitrić. Velika Britanija održat će referendum o članstvu u Europskoj uniji do kraja 2017. Izvršni direktor Qatar IDR kompanije Greg Bankhurst najavio je tokom današnjeg sastanka sa ministrom financija Radojem Žugićem da bi izgradnja luksuznog hotela na Plavim horizontima mogla početi do kraja godine, dok će se na jesen sljedeće godine početi sa izgradnjom informatičkog centra. Informacija da je Elektroprivreda Crne Gore izdala nalog za isključenje sa mreže glavne zgrade Budvanske opštine i javnu rasvjetu zbog duga od 687.000 eura dodatno ukazuje na višegodišnje alarmantno stanje, upozorio je predsjednik opštinskog odbora građanskog pokreta Ujedinjena reformska akcija URA Radomir Glenđa. Crna Gora, ako želi biti odgovorna država, ne smije dozvoliti da se ukine refundacija za trudničko bolovanje za prvih 60 dana, a građanski pokret URA je apsolutno protiv predloženih izmjena Zakona o obaveznom zdravstvenom osiguranju jer se na taj način još više ugrožavaju i onako obespravljene radnice u Crnoj Gori, poručila je članica Odbora za socijalnu. Neposredno prije referenduma 2006. Odgovor dijela opozicije na inicijativu Demokratskog fronta da svi zajednički izađemo na proteste i izborimo se za prelaznu vladu i prve demokratske izbore iznenadio je samo naivne. Prijedlog zakona o ličnom stečaju potrošača koji će Liberalna partija predati u skupštinsku proceduru omogućit će korist građanima koji su prezaduženi i povjeriocima koji zbog insolventnosti dužnika trpe posljedice, ocijenio je predsjednik te partije Andrija Popović. Još uvijek neriješeno pitanje kanalizacije, saniranje gradilišta na šetalištu i rivijeri, sređivanje plaža i rasvjeta koja je u rasulu samo su neki od problema sa kojima se Herceg Novi susreće pred turističku sezonu, a aktuelna vlast uspjela je da za kratko vrijeme ostvari neslavne rezultate u svim oblastima, tvrdi predsjednica opštinskog odbora Socijalističke narodne partije. Crveni krst Crne Gore prikupio je 815 paketa sa hranom i 65 paketa sa higijenskim artiklima koji se ovih dana dijele socijalno ugroženim porodicama širom Crne Gore. Premijer Milo Đukanović odgovara danas u Skupštini Crne Gore na pitanja predstavnika poslaničkih klubova. Turistička crnogorska ponuda za predstojeću sezonu promovisano je juče u Novom Sadu u tržnom centru Biga. Interesovanja Novosađana bila su različita od cijene smještaja na Primorju i paket aranžmana za porodice do popusta za djecu. Predsjednik Crnogorske kulturne mreže Aleksandar Damjanović predložio je na sastanku u Vrbasu predstavnicima Nacionalnog savjeta crnogorske nacionalne manjine da u narednom periodu otvore kancelariju za mlade koja bi se bavila organizacijom projekata koje imaju za cilj afirmaciju crnogorskog identiteta i očuvanje kulture i tradicije u Srbiji. Normalizacija odnosa između Srbije i Albanije ima ključni značaj za stabilnost regiona koji se ponovo našao na ivici oružanog sukoba, piše ruski list Komersant komentarišući današnju istorijsku posjetu premijera Srbije Aleksandra Vučića Tirani.
Italijanska princeza Priscilla Incisa della Rocheta je vlasnica čuvene vinarije Tenuta San koja se nalazi na Toskanskoj obali u Italiji i posjetila je plantaže 13. Opširnije na portalu www.crna.gore.me